Četvrti i zadnji med od originalnih medova jeste meddu sile ili med spoja. Ma ta'rifu meddi sile wa ma aqsamuh. Kako glasi definicija medda sileta i koje su njegove vrste? Meddu sile huwa meddun khasun bi silati ha'i dhamir allati lil mufrad al mudhakkar al ghaib. Med sileta je poseban med koji se veže uz mušku ličnu zamjenicu u trećem licu jednine. وهو ينقسم إلى قسمين. I ovaj med se dijeli na dvije vrste. Prva vrsta meddu silatin sugra, med malog spoja. وهو أن لا يأتي بعد الهاء همز. A on je u situaciji kada ne dođe posle haa ili lične zamjenice hemze. Kao u primjeru lahu ma fi. Vidimo da došao ha, lična zamjenica, a posle njega nije došao hemze. Kao u primjeru kitabahu wara'a zahri, kitabahu wara'a zahri. وهذا القسم يلحق بالمد الأصلي. I ova vrsta medda se pripisuje da je od originalnog medda. لأنه لا يجوز مده أكثر من حركتين. zato što nije moguće da se produži više od dva haraketa. Druga vrsta ovog medda jeste meddu silatin kubra ili med velikog spoja. وهو أن يأتي بعد الهاء همز قطع. a to je situacija kada posle lične zamjenice ha dođe hemzet qata ili odsječeno hemze. مثل ma lahu akhlada, došao je ha, a posle njega hemze. وثاقه أحد. ويلحق هذا القسم بالمد الفرعي. I ova podvrsta medda se pripisuje da je od neoriginalnih meddova.